Prevaranti koriste mnogobrojne metode kako bi obmanuli nekoga i iskoristili to u cilju sticanja materijalnih dobara i novca. Međutim, pored ovih prevara o kojima smo već govorili, najčešće organizovane kriminalne grupe koriste prevarne radnje koje za posljedicu mogu imati i ugrožavanje ljudskih života. Najčešće su to trgovine ljudima ili prostitucija. Tiče se prevare da vam isto nude posao, recimo razne agencije u zapadnim zemljama ili nekim egzotičnim drugim državama. Građani će prepoznati koje su to države. Vrlo, vrlo aktuelne, ja ne bih sada da pominjem, da se nude i mladićima i devojkama razni poslovi u smislu fitness instruktora, negde čak i stewardesa, raznih drugih, da kažemo, poslova, a u pitanju može da bude trgovina ljudima ili da bude prostitucija, što je vrlo, vrlo opasno. Naročito prostitucija je, da kažemo, zastupljena u ponudama za posao u ovim, da kažemo, egzotičnim zemljama, da vam nude upravo posao, ne znam, fitness instruktora, nekih, da kažemo, savjetnika, stewarda ili stewardesa. Standardan način za prijavljivanje ovih krivičnih dela u Srbiji je podnošenje krivične prijave policiji ili tužilaštvu, a svi državni organi Republike Srbije su u zakonskoj obavezi prijavljivanja krivičnih dela koja se gone po službenoj dužnosti. I advokat Janković je upozorio građane na oprez. Tu bi građani naši morali da budu vrlo obazrivi, znači da, što se ono kaže, dobro razmisle, dobro provere agenciju s kojom sarađuju, da pokušaju da uspostave kontakt sa nekim osobama koji su imali već bliska iskustva sa takvom agencijom i kakva su njihova bila iskustva, ne da ovako na prvu loptu, što se kaže zagrizu i krenu u neku avanturu i za njih same nepoznatu. Na internetu postoji više sajtova koji se bave preventivom u ovoj oblasti, a dobar deo prostora na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova posvećen je ovom problemu.